Eine Minute. Doista jednakost između žena i muškarca je jedno temeljno pravo i s druge strane vidimo da u Europskoj uniji ipak žene za isti posao dobivaju 16% manje nego muškarci. Zato sam se doista uvijek i zalagao za jednakost žena i muškarca. Evo, zajedno s potpredsjednicom Komisije smo napisali i jedan članak u hrvatskim novinama zalažući se za to da bude veći postotak žena i u upravama trgovačkih društava. Naravno da sam podržao i definiciju prostitucije kao nasilje nad ženama i za jednakost u plaćama između žena i muškarca. S druge strane, žao mi je što izvjestiteljica u ovom izvješću, pogotovo kad su neka pitanja kao što je pravo na život, išla jednim ideološkim pristupom i da će to onemogućiti i da svi zastupnici ili da velika većina zastupnika podrži ovako važno izvješće. Mislim da kada je pitanje ravnopravnost žene i muškarca trebali bi ostaviti ideologiju sa strane i doista staviti pravo žena u prvi plan. Hvala vam. Vielen Dank, Herr Kollege Stier. Es folgt nun Frau Kollegin Ulvskog. Tack så mycket, herr ordförande. Jämställda löner, det är otroligt viktigt, men det finns en väg att gå